Današnji ugovor praktično znači otvaranje novog obdaništa koje će zadovoljiti potrebe građana. Tu će se najviše obraditi najmlađi naši stanovnici, njihovi roditelji i građani Zemuna uopšte. Naravno, nastavit ćemo saradnju sa Sekretarijatom za obrazovanje, dečju zaštitu i dalje, jer potrebe su na sreću velike na području opštine Zemun, tako da imamo već razgovore o nekim novim lokacijama gdje bi mogli da u narednom periodu krenemo u realizaciju projekta izgradnje novih obdaništa, novih predškolskih ustanova. Što se tiče Altine, tamo sve samo jedan vrtić, je li tako? I ovo je bilo prvo neophodno za ovaj drugi projekat? Naravno, potrebe su već dorasle i treće obdanište, pošto se ne radi samo o Altini, radi se o jednom naselju gdje spaja i Altinu i Vojni put, tako da su obuhvata preko 25.000 stanovnika, ali ovo obdanište koje smo malo prepričali da danas, ovaj ugovor koji smo potpisali, zadovoljit će trenutno potrebe, rasteretit će pritisak na ostala obdaništa na području Zemuna, a mi ćemo zajedno sa Sekretarijatom za obrazovanje nastaviti da radimo i da gradimo nova obdaništa. Naročito potreba je u Batajnici velika i naselju Busije.